Počela je regionalna košarkaška ABA 2 Liga. Vojvodina je u prvom kolu na domaćem terenu posle teške i neizvesne borbe pobedila ekipu Bosne sa 77:68. Košarkaši Vojvodine pobedom su započeli takmičenje u ABA 2 ligi pošto su u prvom kolu B grupe savladali Bosnu na Spensu 77:68. Vojvodina je tokom prvog poluvremena imala u nekoliko navrata prednost od 5 poena, ali nije uspevala da dođe do dvocifrene razlike. U toku druge deonice Bosna je odigrala sjajnu odbranu, Novosađani neorganizovani i loši u šutu za 3, 42:37 za Sarajlije na poluvremenu. Prelomna je bila treća deonica koju su Novosađani dobili sa 21:10. Najraspoloženiji bili su Ašćerić sa 19, kao i dvocifreni Smith, Jagodić Kuriđa i Dingle. Kod Bosne najviše se istakao Vest koji upisao 19 poena i Đoko Šalić sa 16 poena i 7 skokova. Na kraju rutinska pobjeda Vojvodine sa 9 razlike, 77:68. U narednom kolu ABA 2 lige Vojvodina će za dve nedelje ponovo na Spensu ugostiti Rabotnički iz Skoplja, a pre toga imaće obaveze i u domaćem prvenstvu. S druge strane, Bosna u narednom kolu regionalnog takmičenja igraće u Sarajevu protiv Sutjeske iz Nikšića.